U konferencijskoj sali opštine Inđija danas je bilo svečano. Predsjednik opštine Vladimir Gak primio je članove ženskog odbojkaškog kluba Inđija, ekipu koja je pre nekoliko dana savladala Novi Sad u finalu Kupa Vojvodine. Uz čestitke pobednicima, prvi čovjek opštine osvrnuo se i na prethodne rezultate kluba, naglasivši da je posljednji trofej samo posljedica napornog rada. Dve godine za redom ne može da bude slučajno. Dakle, govorimo o ozbiljnoj organizaciji ovoga kluba. Mi se nadamo da naša podrška tu značajno utiče na ove rezultate. Gak je istakao da se ulaganje u sport itekako isplate i da rezultati koje ovaj grad ima jesu daleko iznad očekivanja. Imamo fudbalski klub Inđija Superligu, ženski rukometni klub Superligu, imamo od sinoć muški rukometni klub u Super B ligi, Super B ligi Srbije, imamo odbojkašice koje su ušle u viši rang takmičenja. Kada pričamo o sportu, uopšte nismo skromni i ne stidimo se da to kažemo, kao što želimo da budemo uvek najbolji kada pričamo o privredi, kada pričamo o drugim sferama društvenog života. Isto tako želimo da budemo uvek prvi i uvek najbolji u bilo koje vrsti sporta. U klubu kažu da je važno kada se njihov trud vidi i primeti. Pred start takmičenja u prvoj ligi Srbije očekuju još bolje igre i rezultate. Doveli smo par nekih novih igračica koje su svakako veliko pojačanje za našu ekipu i imamo izvanredan odnos sa njima, što je vrlo značajno napomenuti. I kao neko možda naše najjače pojačanje, dolazi nam novi trener koji, kao što ste čuli, je deceniju jednu već trenira ekipe iz Superlige i verujem da će nam on doneti samo nešto mnogo dobro i da ćemo biti vrlo konkurentni u ligi koja nas očekuje. Inđija je napravila jednu dobru ekipu, rukovodstvo kluba izuzetno ekonomično posluje, znači zaista se vodi računa o svakom uloženom dinaru, tako da nadam se da će to upravo domaćinsko poslovanje dati u nekom narednom kratkom periodu još bolje rezultate za indijsku odbojku. Takmičenje u prvoj ligi počeće za dve nedelje, a predsjednik opštine nada se još nekim lepim vestima. Nadamo se da ćemo se od oktobra mjeseca, kako smo čuli, zajedno radovati novim pobjedama, ako Bog da, i uz prisustvo publike u indijskoj hali. Nije tajna da povratak publike svi željno očekujemo. Za Dunav televiziju, Nikola Bulatović.